Regionalni portal sa najnovim informacijama www.zosradio.ba. Prije svega želio bih da čestitam svim građankama i građanima Bosne i Hercegovine, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u inostranstvu. Sretan dan državnosti Bosne i Hercegovine. Dakle, na zasjedanju 1943. godine potvrđeni su principi oni koji faktički danas njeguje cijela Evropa, to je multikulturalnost, i kada pogledamo status Bosne i Hercegovine kroz njenu historiju, dakle i te 1943. je potvrđeno ono što je ranije potvrđeno mnogim međunarodnim ugovorima. Dakle, da u tom smislu Bosna i Hercegovina je tu svoju poziciju multikulturalnosti odbranila i kroz agresiju na Bosnu i Hercegovinu, i svi ovi napadi koji traju kontinuitetu na Bosnu i Hercegovinu dokaz su da Bosna i Hercegovina nikada neće pasti, da nikada neće odustati, da su tu patriote Bosne i Hercegovine koji su 90-ih odbranili Bosnu i Hercegovinu, da te patriote i danas postoje, ali svakako i onoga što jeste važno, da Bosna i Hercegovina treba ostati ono što jeste i što je utvrđeno i na zasjedanju Zavnobiha, a to je da je to mjesto gdje u kojem trebaju da žive ljudi različitih vjera, kultura, nacija, i da apsolutno ima mjesta za sve. Nije važno ko ste, nego da li ste čovjek i da li radite ono što je dobro za sve građane Bosne i Hercegovine. U tom smislu vjerujem da i nove generacije će njegovati tradiciju antifašističkog zasjedanja, njegovati te vrijednosti, i da će Bosna i Hercegovina ostati ono što jeste najveća vrijednost trenutno i Evropi, a svakako i Bosni i Hercegovine, jer mislim da možemo biti primjer cjelokupnoj Evropi da na jednom malom prostoru mogu živjeti ljudi koji su različitih vjera, kultura i tradicija. Evo, ja ovom prilikom želim građanima i građankama Zeničko-Dobojskog kantona u svoje ime, u ime Zeničko-Dobojskog kantona, čestitati 25. novembar, dan državnosti Bosne i Hercegovine. Nažalost, i ovaj puta samo u jednom dijelu naše države Bosne i Hercegovine. A još gore, da i u ovom dijelu Bosne i Hercegovine počinjemo opstrukciju kad se tiče ovog značajnog dana za državu Bosne i Hercegovine. Mislim da ćemo oko voda u narednom periodu shvatiti važnost ove države, shvatiti važnost biti sa njoj države i početi sa uvažavanjem države i onoga što je ova država i ovi ljudi koji su svoje živote dali za ovu državu učinili za nas sve. Regionalni portal sa najnovim informacijama www.zosradio.ba.